Na svečanoj sednici Skupštine opštine Babušnica uručena je 6. septembarska nagrada u vidu plakete general pukovniku Vladimiru Lazareviću za hrabrost, nesebičnost i požrtvovanost iskazanu u teškim vremenima na ponos građana ovog kraja iz kojeg je potekao i kome se vratio. General pukovnik Vladimir Lazarević stajao je ponosno braneći svoj ugled i ugled svoje države. Zbog svega toga građani Babušnice ponose se svojim generalom, kaže se u obrazloženju opštinskog veća na čiji predlog je ova odluka i doneta. Iskreno se zahvaljujem na dodeljenom priznanju koje, kao i svako drugo, godi i obavezuje, a ovo i mnogo više jer dolazi, kako bih rekao, od svojih. Zato mi ne zamerite što ću ovu priliku da iskoristim da posebno pozdravim svoje ratne drugove i saborce i iz ovog našeg kraja, iz redova policije i vojske Prištinskog korpusa, a ovde vidim i svoje saborce, državnog sekretara koji nije iz ovog kraja, dakle sve ih pozdravljam. Istom odlukom Regionalnom centru Ministarstva odbrane Niš dodeljena je septembarska nagrada u vidu zahvalnice za izuzetnu saradnju i doprinos u realizaciji poslova i zadataka na pripremi opštine za odbranu. Svim građanima opštine Babušnica i svima vama ovde prisutnim čestitam dan oslobođenja i dan opštine. Poštovane dame i gospodo, istorija Srbije predstavlja istoriju ratovanja, ponosa, borbe i odricanja. Ovde gde vekovima nismo sigurni da li je vreme predratno ili posleratno, teško se grade institucije. Raduje me i još jednom ponosom ispunjava činjenica da je Regionalni centar Ministarstva odbrane Niš prepoznat kao institucija od značaja u sistemu odbrane Republike Srbije, kojom prilikom mu je i opština dodelila ovo značajno priznanje. Svečanosti proslave Dana opštine prisustvovali su i visoki državni zvaničnici. Žikica Nestorović, državni sekretar Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Mirko Čikiriz, državni sekretar Ministarstva pravde. Prisustvovali su i predstavnici bratskih opština Bački Petrovac, Pljevlja i Rosoman, delegacija opština Pirotskog okruga i grada Pirota, susednih opština Vlasotince, Crna Trava i Gadžin Han, delegacije grada Niša, opštine Lapovo, Knjaževac, Bosilegrad i Trgovište, opština Trn, Berkovica i Kostin Brod iz Republike Bugarske i opštine Rasen iz Republike Makedonije. Proslavi dana opštine prisustvovao je i opunomoćnik ministra generalnog konzulata Bugarske u Nišu, gospodin Nikolaj Kolev, kao i više narodnih poslanika Narodne skupštine Republike Srbije, ličnosti iz javnog, političkog, kulturnog, obrazovnog, privrednog, sportskog i verskog života opštine Babušnica, kao i predstavnici medija. Izuzetna mi je čast da sam domaćin jednog ovakvog događaja kojem obeležavamo dan opštine, i koristim priliku da podsjetim sa vama informacije o onome što je Babušnica danas i ono što planiramo da Babušnica bude u budućnosti. U prethodnim godinama dana urađen je veliki broj projekta kao što su energetska efikasnost, doma kulture, doma zdravlja, asfaltirane su brojne ulice, od kojih je najduža ulica Boška Buhe. Sproveden je program stručnog osposobljavanja, urađen je sanacija, revitalizacija i rekonstrukcija brojnih seoskih puteva i vodovodnih mreža. Sprovedenje program podrške za razvoj i sprovođenje poljoprivrede i politike i politike ruralnog razvoja opštine Babušnice. Nakon svečane sednice Skupštine opštine Babušnica uz prigodan kulturno-umetnički program folklornog ansambla Doma kulture Babušnica otvoreno je novo izgrađeno dečje igralište u ulici 4. juli u Babušnici.